6 života je ugašeno na putevima Bosne i Hercegovine tokom prethodnih nekoliko dana, dok je više osoba povrijeđeno. Saobraćajne nesreće bile su kobne posobe iz Zvornika, Rogatice i Livna. 11-godišnji pješak povrijeđen je u Bijeljini, a u sarajevskom naselju Dobrinja prekjuče se desila saobraćajna nesreća u kojoj je povrijeđeno dijete i jedan stariji muškarac. Nakon stravične saobraćajne nesreće, dječak se bori za život. O kaznama za saobraćajne prekršaje, o uzrocima nesreća, ali i o saobraćajnoj kulturi za Novi dan govori Adis Imamović, sudski vještak saobraćajne struke. Dobro vam jutro, gospodine Imamoviću. Hvala što govorite za Novi dan. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, vidjeli smo i ovaj uvodni prilog u kom su otvorene brojne teme. Kada govorimo o saobraćajnim nesrećama u Bosni i Hercegovini, jedan podatak koji govori da je smrtnost veća za 61% nego u Evropskoj uniji. Ovo su podaci od prošle godine. Šta nam govori ova statistika, ali i najnovija ukoliko njom raspolažete? Pa, u većini slučajeva ja sam optimista. Po prirodi sam optimista. Međutim, kad je ovaj segment upitan kojim se ja bavim i koja mi je struka, mogu da kažem slobodno da nisam više optimista. Jer dugi niz godina ljudi iz struke apeluju, pozivaju nadležne organe kako bi se stanje u ovoj oblasti promijenilo, kako bi ljudi od struke dali svoje mišljenje, kako bi ljudi koji donose odluke uvažili ta stručna mišljenja. Međutim, jednostavno, evo, svjedoci ste i od posljednjeg mog gostovanja u emisiji da se ništa nije promijenilo, apsolutno, nego je stanje gore nego ko što jest i bojim se da će ono biti još gore nego što je danas. Mi smo svjedoci samo da bilježimo statističke podatke i jednostavno to je sav posao koji u ovoj oblasti radimo bez da primjenjujemo ikakve mjere koje nam stoje na raspolaganju jer jednostavno glas struke se ne sluša. Kakve su to mjere u tim zemljama u kojima je smrtnost mnogo manja, za dakle 60% manja nego u Bosni i Hercegovini? Šta je ovdje potrebno uraditi, šta je potrebno promijeniti da nemamo toliko saobraćajnih nesreća sa stravičnim, sa najgorim ishodom? Odgovor na to pitanje nije baš tako jednostavan i jednoznačan. Znači, oblast saobraćaja je kompleksna oblast koja obuhvata više segmenata jednostavno života. Razmišljajući na temu o čemu danas da jednostavno govorim, a što bi bilo novo u dolasku do studija, pali su mi na pamet evo, dvije stvari. Evo, krenut ću od eko testa, za koji ćemo kazati, ali nije uzročnik saobraćaja nezgoda, odnosno zagađenje vozila. Nije, slažem se. Ali evo, taj eko test je uveden 2017. godine. Od 1.1.2020. bi trebala početi apsolutna primjena tog zakona, odnosno pravilnika. Međutim, bojim se da vozila koja ne zadovoljavaju eko test i dalje se nalaze u saobraćaju i zagađuju na okolinu. Što je bilo dobra ideja Federalnog ministarstva prometa da se uvedu eko norme i da se smanji zagađenje. Svjedoci smo, evo, konkretno u gradu Sarajevu u jesen, svaku jesen zagađenje je enormno. Dolaskom također vidim rekonstrukciju saobraćajnica koje traju godinama. Znači, određene dionice koje su dali iz razloga oštećenja, dotrajalosti ili izgradnja novih saobraćajnica godinama traju. Ne može saobraćaj trpiti, da kažem, takav javašluk. Nadalje, stanje na tehničkim pregledima. Uvođenjem, evo kažem, eko testa, za prvi 10 mjeseci 2017. godine preko 80.000 vozila nije zadovoljili test. I tada je to bio testni period. Što znači da, evo, nakon 5 godina sigurno ti 80.000 vozila ne ispunjavaju bolje norme nego prije 5 godina. Znači, ti najmanje 80.000 vozila bi trebala biti sad van upotrebe. Kažem, bojim se da problematikom saobraćaja, ono što sam im prošli put rekao, se bave novinari i policija. Policija ostavi mehanizme najviše kada je represija u pitanju. Preventivnog djelovanja kada je policijski organ u pitanju stoji jako malo na raspolaganju.
Znači, kad pogledamo, razmišljao sam koji to segment koji, odnosno faktor koji utječe na bezbjednost saobraćaja kod nas funkcioniše. Evo, kad pogledamo zakon, rećemo svi, ne treba biti stručnjak u ovoj oblasti, da je alkohol veliki uzročnik teških saobraćaja nezgode. Evo vaš ovaj sugovornik je malo prije govorio na tu temu. Šta smo mi uradili? Koju mjeru mi primjenjujemo da bi uticali na taj alkohol? Ukoliko nam je poznato da do 0,8 promila alkohola u krvi novčana kazna je 50 konvertibilnih maraka, ja bih rekao da mi stimulišemo konzumiranje alkohola i upravljanje motornim vozlom. Imajući pri tome u vidu da u roku od 8 dana možete platiti pola novčanog iznosa, znači da možete biti pod utjecajem alkohola 0,8 promila i platite 25 maraka novčanu kaznu i sav si problem riješio. A 0,8 promila je koliko popijenih čaša vina ili ne znam? Pa dobro, to je konzumacija možda 3-4 pive u količini od pola litra. Ali ono utiče na sposobnosti vozača da pravovremeno reaguje, da na vrijeme uoči, da preduzme ono sve što mu je u moći kako bi spriječio nastanak saobraćaja nezgodi. Znači, alkohol ima svoje negativne uticaje i kažem do 0,8 promila. Evo, to je jedan od primjera kako i na koji način mi pokušavamo uticati na bezbjednost saobraćaja. Evo, u ovom segmentu. Pogledat ćemo i fotografije koje ste nam poslali, a to su fotografije saobraćajnih nesreća koje ste vi tokom godina svoga rada vještačili, pa da nam kažete šta su još bili uzroci tih teških saobraćajnih nesreća. Fotografije su onako zaista i uznemirujuće na određen način, fotografije koje su slika vrlo teških saobraćajnih nesreća. Šta su još bili uzroci pored alkohola? Pa jedan veliki uzrok jeste preticanje na mjestima gdje to nije dozvoljeno, gdje preglednost to ne dozvoljava. Ja sam nedavno bio svjedok da me nesavjestan vozač pretiče u tunelu u Maglaju, gdje su dvije duple pune linije. Momak koji je položio prošle godine u 7. mjesecu sa vozilom koje je starosti nekih 25 godina, što je nevjerovatno. To je ta saobraćajna kultura. Šta nam to s druge strane pokazuje? Edukacija u autoškolama. Nikada ministarstvo nije vratilo iz 2012. kada je ukinulo minimalnu cijenu koštanja obuke. Pustio je to na tržište i dolazimo u situaciju da se vozačke dozvole jednostavno na uštrb kvaliteta obuke, da cijena bude što manja, jednostavno, ja bih tako kazao, prodaju. Većina ovih saobraćaja nezgoda jeste uzrok je preticanje. Naravno, brzine su tu prisutne. Svjedoci smo, evo kako i gospodin iz policije kaže, da te kazne, ukoliko one nisu adekvatno naplaćene, nemaju one svoju svrhu. Znači, imate gomilanje pojedinaca novčanih kazni i tu sva priča staje na njima. Nije ni jedno vozilo registrovano. Oni, znači, upravljaju vozilima čiji su drugi vlasnici. Jednostavno, ta kazna ne doživljava je vozač na onaj način na koji bi trebalo, a to je da mu promijeni svijest da ono što je do sad radio, da to nije prihvatljivo društveno, da jednostavno dovodi u opasnost kako sebe, tako i drugi. Iz tog razloga veliki broj tih, da kažem, vozača koji najčešće čine saobraćajne prekršaje, oni su nama problem. Nisu problem ljudi koji imaju novčane, koji prekorače brzinu 10-20 km na sat. Oni su savjesni vozači i plate te kazne u zakonskim rokovima. Međutim, mi se moramo kao društvo baviti ovim vozačima koji su najčešći počinitelji, najteži saobraćajni prekršaj, gdje voze pod utjecajem alkohola, jako velikim brzinama u gradskim sredinama.
Evo, navešću još... Šta je tu jedina adekvatna kazna? Ako neko pod uticajem alkohola vozi brže nego što je propisano, kao što vi kažete, 10-20 km na sat brže, nego to su neke ekstremne brzine za gradske uslove, da li je tu jedina adekvatna kazna oduzimanje vozačke dozvole? Pa naravno da jeste. Međutim, i tu su te zaštitne mjere su maksimalno do 4 mjeseca. Kad govorimo... Postoji li uopšte kod nas trajno oduzimanje vozačke dozvole? Ne, ne postoji. Ne postoji, postoji za mlade vozače. Znači, za mlade vozače, kad kažem mladi vozači, mislim na vozače sa vozačkim iskustvom manjim od 2 godine. Znači, bez obzira na godine starosti. Oni imaju taj jedan testni period u roku od 2 godine da ne smiju skupiti više od 4 kaznena boda. Evo, malo prije sam spomenuo, ovaj vozač koji je izvršio precanje mene u tunelu bi trebao ostati bez vozačke dozvole, odnosno trebala bi mu biti ona trajno oduzeta, poništena i on se briše iz registra vozača i trebao bi krenuti, ukoliko želi vozačku dozvolu, jednostavno onom procedurom kao kada da vozačku dozvolu nije nikad imao. Postoje li takve kazne negdje u svijetu? To trajno oduzimanje vozačke dozvole zbog takve vožnje? No, postoje, naravno, postoje represivne, postoje kazne zatvora. Postoje kazne zatvora. Recimo u Francuskoj za vožnju pod uticajem alkohola preko 1 promil vam je kazna zatvora. Niste izazvali saobraćajnu nezgodu. Znači, jednostavno utvrđeno je da ste pod uticajem alkohola u tim nekim opasnim količinama, jednostavno kazna zatvora. Postoji to i kod nas kad je u pitanju naplata novčane kazne. Međutim, bojim se da sudovi ne primjenjuju tu mjeru. I onda se postavlja pitanje svrhe tog mehanizma zaštite. Ja cijelo vrijeme potenciram da su u opasnosti obični, normalni građani. Mi koristimo saobraćajnice pod zakonom jednakim uslovima. Mi nastojimo da i pokušaje da se ti vozači koji daju sebi za pravo veće nego što imaju, da se sklonu s ceste. Oni su ti koji čine najteže saobraćajne nezgode. I svjedoci ste da evo, u gradu Sarajevu svaka saobraćajna nezgoda sa teškim posljedicama, ne svaka, ali evo ova nedavno što se desila, nažalost čini mi se da su oba Zeničanina, da su poznati organi gonjenja, da su imali jako veliki broj saobraćajnih prekršaja u ranijem periodu. Jednostavno na te vozače mi moramo utjecati, skloniti i omogućiti vozačima koji se normalno ponašaju u saobraćaju da normalno koriste saobraćajnice. Ne samo vozači, nego i pješaci. Evo, profesor Lindov je spomenuo romobile. Mi nemamo u zakonu uopšte spomena tog pojma. Kako se upravlja, ko može upravljati, na koji način, mora li nositi zaštitnu kacigu, ne mora li, kojom stranom se kreće, da li kolovozom, da li trotoarom. Nema spomena. Ne može saobraćaj trpiti takvu, da kažem, bahatost. Saobraćaj je živa materija. Mi moramo se prilagođavati. Čim uočimo nekakav problem, mi moramo reagovati. Da li zakonski, da li određenim mjerama, jednostavno svako kašnjenje u primjenama tih mjera znači više ljudskih života. Da, o ljudskim životima govorimo. Kako je moguće? Šta treba da se desi da bi se kod nas ta kaznena politika izmijenila? Zar nije ova statistika, evo koliko god ona bila, onako nešto apstraktno možda u nečijoj glavi, ali koliko imamo 60% više saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom nego neka druga zemlja, zar to nije dovoljan razlog da promijenimo kaznenu politiku, da uvedemo strožije kazne? Šta treba da se desi da bi neko nešto preduzeo i rekao moramo nešto promijeniti, moramo nešto uraditi jer ljudi svakodnevno ginu na bosansko-hercegovačkim putevima? A ja ću odgovoriti pitanjem. Koga to interesuje u ovoj državi? Da li interesuje ministre prometa? Ne interesuje, vjerujte. Da li to interesuje organizacije koje se bave saobraćajem? Ne interesuje. Da li to interesuje ove koje grade puteve? Ne interesuje. To interesuje novinare, interesuje širu društvenu javnost kad se desi teška saobraćajna nezgoda. Međutim,
Pitanje je samo kad će se desiti saobraćajna nezgoda u kojoj će stradati neko od ovih koji donose odluke. I onda se postavlja pitanje šta da sad radimo. Znači, je li nečiji život važniji nego nečiji drugi? Dajte da nešto uradimo. Ja nisam vjerovao da i u ovom segmentu politika igra značajnu ulogu. Jednostavno nisam vjerovao. Je li bitno vjera, nacija, polna dob, geografsko područje nekoga ko smrtno strada ili teško povrijeđen? Sem sam rekao, saobraćaja nema politike. Međutim, vjerujte, ima i toga. Da, svugdje ima politike. Dakle, imamo nadležne koji ne mare za ljudski život, ali i svi mi kao pojedinci, u suštini građani ove zemlje, oni koji su vozači, čini se da također ne mare dovoljno ni za svoj, ni za tuđi život. Zbog čega, gospodine Imamović, ovo je možda više pitanje za psihologa nego za vas. Kod nas toliko aktuelan taj, ako ga uopšte mogu nazvati stilom, stil vožnje koji podrazumijeva preticanje. Svjedoci smo svi učesnici u saobraćaju da je to vrlo česta pojava i vi ste rekli da je to jedan od osnovnih uzroka saobraćajnih nesreća. Kod nas se na putevima pretiče kao u video igrici, kao da možda ima tamo nešto, možda naiđe nekako vozilo iz suprotnog pravca, a možda i ne naiđe. Kao da imamo još jedan život u video igrici, pa ćemo da nastavimo dalje sa jednim životom manje. Zbog čega je to tako? Je li u pitanju neki PTSP, možda smo mi svi ovdje živimo neke posljedice rata i u saobraćaju danas? Pa nismo dovoljno svjesni vrijednosti života. Pa mislim da nije uzrok PTSP, jer PTSP imaju ljudi koji su izišli iz rata. Većinu ovih saobraćajnih prekršaja, preticanje prilikom velikih brzina pod utjecajem alkohola rade mladi ljudi, 20 godina, 20 do 25. Oni najviše i čine saobraćajnih prekršaja, oni najviše i stradaju. Ali ono što je žalosno, oni najviše ugrožavaju druge. Ja imam često običaj da kažem, možda grubo da se izrazim, ali kad takva vozač koji agresivno vozi i sudari se s drvetom, sa betonskim nekim propustom, jel ne znam, i smrtno strada, pregrubo da kažem izraženo, ja kažem dobro je, nije ubio nikoga. To što je on smrtno stradao... Da, nije dobro, ali... Nije dobro, naravno, ali je dobro kako je moglo biti da je tamo ubio... Da je tamo udario u drugo vozilo u kojem se nalazilo muž i žena i dvoje djece, i muž i žena poginu, a dvoje djece ostanu na milost, nemilost rodbini ili društvu. Je li ta agresivna vožnja najčešće u skupim automobilima? Pa najčešće. Najčešće su to ti vozači koji, niti su oni najvjerovatnije kupili ta vozila, nego im je kupio neko, da li roditelj, da li i omogućio im. Veoma vješto izbjegavaju ove kazne sankcije. Ukoliko krenemo u proceduru da im oduzimamo ta vozila, odnosno zakon je predvidio da se oduzimaju ta vozila i da se uništavaju, onda počinju raditi te naše takozvane veze i onda se na sudovima ta vozila vraćaju i veoma rijetko se ona uništavaju. I onda se postavlja pitanje svrsishodnosti uopšte te mjere. Imamo mi jako dobre mjere. Međutim, pitanje, evo vratit ću se na izgradnju autoputeva, rekonstrukciju puteva. Šta je problem? Što se ovoliko dugo prave puteve? Pa potpiše se ugovor sa izvođačem radova, imate rokove. Ako probijete rokove, trebali bi u svijetu se plaćaju penali, takozvani. Jel, plaćaju se kamate, nekakvi malusi koji oduzimaju vrijednost investicije. Ko je to kod nas ovdje uradio prema izvođaču radova? A postoji li to neki zakonski rok, ne samo sad ugovor koji se potpiše sa izvođačem radova, nego zakonski rok u kom je jednostavno neophodno zakrpiti rupe na putevima. Imamo primjere potpuno isječenih cesti na našim putevima, odnosno dijelovi puta koji su onako napravljene su rupe, isječeni su dijelovi kako bi se vjerovatno rekonstruisali, zakrpili i to tako stoji danima.
može sigurno izazvati teške saobraćajne nesreće. Postoji li neki zakonski rok u kom to mora biti sanirano? Ne postoji zakonski rok, međutim postoji zakonska obaveza onog koje je napravio to, odnosno koje je uništio dio saobraćajnice, da to mora vratiti u prvobitno stanje. Međutim, to su najčešće, recimo, ova javna preduzeća za vodovod, kanalizaciju, za grijanje, za instalacije određene, gdje dolazi do pucanja kvarova na nekim instalacijama i onda se mora dio, jer obično se one polažu ispod saobraćajnice, ali nemate roka dokad on mora to vratiti u prvobitno stanje. Ja postavljam pitanje, zar je teško nakon 5 dana i slijeganja zemljišta na tom dijelu da se prostre 3 kvadrata asfalta i da se sanira taj dio. Vjerujte da nije teško. Međutim, pitanje ljudi koji razumiju koji je to problem, šta može izazvati, koju posljedicu može proizvesti. Zašto sam rekao da nisam optimista? Zato što znam pouzdano da su nam u obrazovne institucije koje trebaju edukovati našu djecu po pitanju saobraćaja ušli ljudi koji nisu kompetentni u ovom segmentu. Ne posjeduju dovoljno znanja uz nekakve, da kažem, veze. Su ušli u obrazovni sistem i oni nam trebaju djecu učiti o saobraćaju, a vjerujte da ima pojedini da ne poznaju ni saobraćajne znakove. A oni su nastavnici u saobraćajnom procesu. To je katastrofalno. I zato kažem, nisam optimista za budućnost. Kako će nam se djeca edukovati ukoliko edukator ne poznaje dovoljno ovu materiju? I šta nam onda preostaje, gospodine Imaloviću, da budemo oprezni, učesnici u saobraćaju, da više vodimo računa o drugim vozačima nego možda o svojoj vožnji? Ako kažete niste optimista i vaša pretpostavka je da će ovakvih saobraćajnih nesreća sa tragičnim ishodima u nekoj bliskoj budućnosti biti još više, da se pomolimo pred svaki polazak na put i to je to. Pa kažem, nisam optimista jer sigurno 15 godina unazad pozivam nadležne organe koji se bave ovim segmentom da ulože napor da samo rade svoj posao i da slušaju struku. Evo još jedan od primjera. Ne postoji saobraćajni znak za naselje. Pojam naselje postoji u zakonu, međutim, saobraćajni znak za naselje ne postoji. Drugim riječima, u Bosni i Hercegovini ne postoji naselje, jer zakon kaže da ta geografski područje mora biti obilježeno saobraćajnim znakom za naselje. Ako nemate tog saobraćajnog znaka, znači nema obilježja naselja. Znači, u Bosni i Hercegovini ne postoji naselje. Onda ne možemo li pričati o ograničenju brzine u naselju kad za naselje ne postoji? Zar je teško u pravilniku izmijeniti, odnosno ubaciti taj jedan saobraćajni znak? Ili smo svjedoci, evo, saobraćajni znakovi sa žutom podlogom. Sa žutom podlogom. Već godinama ne važe, prestalo važe. 3 godine je bio rok da se zamijenu. Evo, svjedoci ste, prođite kroz Sarajevo, vidjet ćete znakove sa žutom podlogom. Nezakoniti. I kad mi struka kažemo da ti saobraćajni znakovi ne važe jer su nezakoniti, onda ulazimo u polemiku, pa bolje i taj nego neki drugi. Ne može jednostavno, ne može na takav način saobraćaj funkcionisati. Precizne su norme, jasne, u krajnjoj liniji. Saobraćajni znakovi nije izmisla Bosna i Hercegovina, nego je potpisem Ženevske konvencije iz 68. godine potpisnik i prihvatila je pravila u saobraćaju, samim tim i znakove. Znači, kako vrijedi znakovi u Evropi, tako moraju vrijediti i moraju biti identični. Način postavljanja, izgled i sve ostalo i u Bosni i Hercegovini. I to je nama problem. Nama je sve zaista problem. Ja i zato kažem, nisam jednostavno optimista, jer se ponavljam iz nastupa u nastup, šaljem apele da se nadležni jednostavno počnu baviti svojim poslom. Da počnu raditi svoj posao. Tako je, međutim, jer je cijena je prevelika. Nije kao u nekim drugim oblastima, ne podcjenjujući zaista niko iz struku,
ovdje cijena propusta se plaća najvećom vrijednošću, a to je ljudskim životima. Da, samo prije nekoliko dana smo čuli da je smrtno stradao u saobraćajnoj nesreći 21-godišnji mladić, da se jedan dječak bori za život i prečesto čujemo takve strašne vijesti. Osnovni problem, kao što ste rekli, to što se struka ne sluša i što se ljudski život ovdje dovoljno ne cijeni. Hvala vam, gospodine Imamoviću. Ja se ipak nadam da će vas neko čuti, da će neko početi da vas sluša i da će se nešto promijeniti, da ćemo govoriti o nekakvim boljim podacima naredni put kada budete gostovali kod nas. Ja se nadam. Hvala vam na pozivu. Hvala. Još jednom, Adis Imamović, sudski vještak saobraćajne struke, govorio je za Novi dan. Naša tema su bile saobraćajne nesreće u Bosni i Hercegovini. Ostanite i dalje sa nama.